Rumska kasarna preći će u vlasništvo opštine Ruma. Odlučeno je na današnjoj sednici opštinskog veća kada je doneta odluka o pribavljanju nepokretnosti putem neposredne pogodbe sa Ministarstvom odbrane za 5.072.304 evra. Narednih 60 meseci, dakle na 60 mesečnih rata, plaćamo po 10 miliona mesečno, 10 miliona dinara mesečno i da otplatimo naravno kasarnu. Dakle, procenjena vrednost je nešto oko 600 miliona dinara. Ovo je u principu i povoljno, dakle narednih 5 godina ćemo otplaćivati i kasarnu, a mi ćemo za to vreme paralelno doneti i za sledeće već verovatno skupštine odluku o pristupanju i izradi planskog dokumenta koji treba da praktično definiše šta će to biti u kasarni. Naravno, bit će rani uvid, javni uvid, onaj veliki od 30 dana, dakle, bit će uključena cela javnost u smislu da može da predloži šta to treba da bude tamo. Ono što je naša ideja jeste da bude jedan stambeni prostor, jedna funkcionalna cjelina sa svim pratećim sadržajima, sa vrtićem, dakle sve ono što je potrebno za jedan prijatan i udoban život sugrađana. U pitanju je parcela od 18,5 hektara površine koja je izbijena železničku i ulicu Vladimira Nazora i koja će odmah preći u vlasništvo opštine bez obzira na rok otplate. Jedna kompleksna priča je da je 18,5 hektara zemljišta koje se nalazi u širem centru grada dovodimo u funkciju, ne širimo grad po obodima, nego ga širimo u centru, dakle tamo gde i treba i sigurno da i prodaje zemljišta i sve ono što budemo radili će imati uticaja da ovaj projekat, ajde da ga tako nazovem, bude isplativ i za lokalnu samoupravu. Osim izrade planske dokumentacije, opština će ovu parcelu i komunalno opremiti, a nakon toga će uslediti prodaja zemljišta investitorima, fizičkim i pravnim licima. Sredstva za isplatu rata za ovu godinu biće obezbeđena kroz prvi rebalans opštinskog budžeta. Tokom prethodnih dana na adresu lokalne samouprave u Rumi stigle su pritužbe građana da su se na parceli kasarne pojavile lisice. Tim povodom, kako je saopštio predsjednik opštine Dušan Ljubišić, nadležni su obišli kasarnu, a kontaktirani su i predstavnici Vojske Srbije koji su otvorili kasarnu, kako bi načelnik opštinske uprave Nikola Đuričić i direktor komunalca Stojša Jovanović obišli parcelu. Za sada nije utvrđeno da legla postoje, ali će nadležni svakako reagovati u skladu sa zakonom, rekao je predsjednik Ljubišić. U Irigu je u toku javna rasprava o nacrtu programa zaštite od buke u ovoj opštini za period do 2027. godine. Otvoreni sastanak građana i predstavnika lokalne samouprave na ovu temu zakazan je za 2. avgust u 12 časova u sali Skupštine opštine Irig. Program zaštite od buke može se preuzeti na zvaničnoj prezentaciji Iriške opštine, a sugestije se mogu poslati e-mailom ili putem pošte na adresu opštine Irig. Od ponedeljka u Rumskom domu zdravlja sa radom počinje renovirana pedijatrijska služba, odeljak za zdravu decu, čime će bolje uslove za preglede imati oko 3.500 mališana, kao i svi zaposleni u ovoj službi. Ono što smo obećali, to smo ispunili. Renoviranje, kompletno renoviranje zdrave strane službe zdravstvene zaštite dece je završeno i time je ovo postala najsveobuhvatnija obnova dela doma zdravlja od njenog otvaranja, tačnije 1976. godine. Radove u celosti finansirala opština Ruma. Što se tiče radova, odrađene izolacije, zamijene su vodovodne kanalizacione cevi, sanitarije, elektroinstalacije, zidne i podne obloge, rasveta, stolarija. Tako da je sada kompletno renovirana služba zdravstvene zaštite dece, tačnije od 0 do 6 godina. Naši zaposleni su zadovoljni i srećni zato što je renovirana služba su njihova druga kuća, a naši najmlađi pacijenti i njihovi roditelji će se osjećati prijatnije i bit će mnogo lakše da prevaziću strah od belog mandira. Sredstva za rekonstrukciju obezbedila je opština Ruma, a tim povodom danas je Dom zdravlja posetio predsjednik opštine Ruma Dušan Ljubišić. On je ujedno podsetio na velika ulaganja u ovaj objekat i zdravstvenu zaštitu Rumljana u proteklom periodu. Jako je važno da unapređujemo naš dom zdravlja, ne samo time što ćemo kupovati medicinsku opremu, a i to smo činili prethodnih godina, dakle tu mislim i na sanitete i sve ono što smo nabavljali za potrebe, a iskazano zapravo kao prioritet od strane doma zdravlja. S jedne strane, s druge strane, rešili smo i pitanje grejanja doma zdravlja pre 2 godine, dakle i to je jako važno. Mazutna kotlarnica stara 40 godina je stavljena van funkcije, prikačili smo dom zdravlja koji ima 9000 kvadratnih metara prostora, što složićete se samo nije malo, na našu kotlarnicu Solidarnost ovdje u blizini. Dakle, sistemski smo krenuli da rešavamo problem po problemu.
Kako je najavio, nakon što su završeni radovi na rekonstrukciji kompletne pedijatrije, radovi bi u narednom periodu trebalo da budu nastavljeni u službi školskog dispanzera, kao i ostalih odeljenja i službi. Potrošnja vode u Sremskoj Mitrovici beleži konstantan rast i trenutno je duplo veća od uobičajenih vrednosti tokom godine. Iza postrojenja za preradu vode u Sremskoj Mitrovici u distributivnu mrežu potiskuje se između 370 i 420 litara u sekundi vode, a najveća potrošnja se beleži između 17 i 21 sat, saopštilo je ovo preduzeće. Ipak, za sada je prema navodima iz vodovoda snabdevanje stabilno, a da bi tako i ostalo, važno je da građani racionalno troše vodu, apeluju iz vodovoda. Iz turističke organizacije opštine Ruma obaveštavaju javnost da se do daljnjeg zatvaraju kapije i igrališta u okviru parka Heroja sa Košara i Paštrika, takozvani Veliki park, zbog popravke drvenog mobilijara i zamene dotrajale stolarije. Četvrti festival zanatskog piva biće održan 20. i 21. jula u Novoj Pazovi na platovu ispred Doma kulture. Cilj manifestacije je promocija zanatskog pivarstva i predstavljanje mini i mikropivara i njihovih proizvoda. Festival je namenjen svim ljubiteljima piva i dobre muzike. Na jednom mestu okupit će se i ove godine najbolji mali proizvođači kraft piva i hrane iz cele Srbije. Također biće organizovano i takmičenje u brzom ispijanju piva. 20. jula na terenu Konjičkog kluba Sremac u Vojki biće održana tradicionalna četvrta Fijakerijada. Prestižno takmičenje okuplja najbolje vozače dvoprega i četvoroprega iz cele Srbije. Program se sastoji iz vožnje preciznosti, revije dvoprega i četvoroprega i memorijala Jovan Inđić. 20. jula Crveni krst Sremska Mitrovica i Institut za transfuziju Vojvodine organizuju gradsku akciju dobrovoljnog davanja krvi. Ovaj humani događaj biće održan na prostoru tržnog centra Stop Shop u Sremskoj Mitrovici u periodu od 10 do 13 časova. Naredna akcija će biti održana u sredu 24. jula u prostorijama Crvenog krsta Sremska Mitrovica u ulici Arsenija Čarnojevića 17 u periodu od 8:30 do 13 časova. Građani će imati priliku da i tada daju krvi i podrže ovu plemenitu inicijativu. Lovačko društvo Brestač će u subotu 20. jula prirediti humanitarnu večeru na kojoj će se prikupljati sredstva namenjena za lečenje mine Pošarac iz Rume. Skup u gostiju je u 20 časova u Novom lovačkom domu u Brestaču, a kontakt telefoni za bliže informacije su 069 826 7610 i 065 4049 806. Prethodnog dana na putevima u Republici Srbiji dogodilo se 97 saobraćajnih nezgoda u kojima je povređeno 53, a poginulo je 3 učesnika u saobraćaju. Zbog intenziviranja letnje turističke sezone tokom vikenda na svim važnijim putnim pravcima očekuje se pojačan intenzitet saobraćaja, pa se apeluje na vozače da budu strpljivi i da poštovanjem propisa daju direktan doprinos očuvanju bezbednosti saobraćaja na našim putevima. Također apeluje se na vozače da na put kreću odmorni. Jedno od najinteresantnijih sportsko-rekreativnih dešavanja namenjenih deci, letnji kamp Povratak prirodi, ponovo izazvao veliko interesovanje među rumskim mališanima. Preko 250 dečaka i devojčica sa teritorije rumske opštine učestvuje u ovogodišnjem kampu, koji je kao i prethodnih godina besplatan. Letnji kamp Povratak prirodi organizovan je sa ciljem da se mališani upoznaju, zbliže, druže i animiraju u prirodi i da već kroz pomalo zaboravljene aktivnosti steknu ne samo nova poznanstva, već i da stvore neke nove sposobnosti potrebne za dalje razvoj i osamostaljivanje u životu. Kamp pod nazivom Povratak prirodi organizuje Sportski savez opštine Ruma u saradnji sa Crvenim krstom Rume, a pod pokroviteljstvom opštine Ruma. 20. i 21. jula na stadionu fudbalskog kluba Kameni u Ašanji biće odigran drugi memorijalni turnir sećanje na Bebeta u čast bivšeg igrača ovog kluba Aleksandra Kristijana Markovića, koji je 21. decembra 2022. godine tragično nastradao u saobraćajnoj nesreći. Učesnici turnira su pored domaćeg fudbalskog kluba Kameni, fudbalski klub Borac iz Progara, Polet iz Nikinaca i OFK Brestač. Program počinje u subotu 20. jula od 17:30 kada se igra prvo polu finale između fudbalskog kluba Kameni i fudbalskog kluba Borac, a od 19:30 u drugom polufinalu igraju Brestač i fudbalski klub Polet. U nedjelju u istim terminima igraju se utakmice za treće mjesto i finale.